Allaha gospodara svjetova hvalimo, od njega pomoć i uputu tražimo, njemu se utječemo od zla naših duša i zla naših loših djela. Koga Allah na pravi put uputi, on je upućen, a koga Allah u zabludi ostavi, nikoga na pravi put izvesti neće. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov rob i Allahov poslanik. Neka su na njega salavate i salami, mir i spas, njegovu časnu porodicu, vrle ashabe i sve čestite iskrene vjernike. Svevišnji Allah nazvao je sebe imenom Ar-Rahman, imenom Ar-Rahim, milostivi, samilosni. Allahova milost i njegova plemenitost obasipa njegove robove, a od tragova Allahove milosti jeste da je učinio da određeni dani u godini, da određena vremena u toku godine budu posebno vrijedna, dajući takvu priliku svom robu vjerniku da popravi one propuste koji su ga snašli, da nadomjesti svoje slabosti i svoje nedostatke. I mi smo tako u odabranim danima u toku godine. Mi smo sada u mjesecu Zulhidžetu, o kojem uzvišeni Allah kaže: Inna iddatu shuhuri inda Allahi isna ašara šehra fi kitabi Allahi jevme halaka samavati val arba minha arba'atun hurum. Broj mjeseci kod Allaha je 12. U Allahove knjizi otkad je stvorio nebesa i zemlju, 4 od njih su sveta. Jedan od tih svetih mjeseci je Zulhidžet. Hidžetski mjesec koji je nastupio prije nekoliko dana, a čija prva trećina je posebno vrijedna. I na vrijednost ovih dana ukazuju kuranski ajeti, ukazuju riječi poslanika alejhi salatu ve selam. Na početku sure Fejr uzvišeni Allah kaže: "Vel fejr ve lejalin ašr." Tako mi zore i 10 noći. Mufesiri, komentatori Kur'ana kažu da ovi 10 noći u stvari odnosi se na ovi 10 dana Zulhidžeta. U suri Al-Hajj uzvišeni Allah kaže: وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامِ مَعْلُومَاتِ. I da Allaha u određenim upoznatim danima spominju. Također komentatori Kur'ana navode da ti poznati određeni dani spomenuti u ovom kur'anskom ajetu jeste ovi prvi 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Kada se uzvišeni Allah nečim zakune i kada uzvišeni Allah nešto spomene u Kur'anu u ovakvom kontekstu, to ukazuje na vrijednost i posebnost tog vremena i tih dana. Poslanik alejhi salatu ve selam govorio je, kako prenosi od njega Ibn Abbas, bilježi Buharija i drugi, da nema boljih dana, da nema dana u kojima je dobro djelo vrijednije i Allahu draže od ovih dana, misleći na 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Pa su upitali Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam: Allahov poslaniće, a borba na Allahovom putu? Pa je rekao poslanik alejhi salatu ve selam da su ovi dani, odnosno dobra djela u njima, bolja i od borbe na Allahovom putu, osim čovjeka koji izađe u borbu na Allahovom putu, pa na tom putu žrtvuje i svoj život i svoj imetak. Kazao je Allahov poslanik alejhi salatu ve selam. To znači da djelo koje učinimo u ovim danima vrijednije je od istog tog djela ako bi ga učinili u nekom drugom vremenu. A čovjek koji se Allaha radi trudi u ovim danima vrijedniji je od borca na Allahovom putu, osim jednog posebnog stepena borca na Allahovom putu, onaj koji iziđe na tom putu Allaha radi i žrtvuje i svoj život i svoj imetak. Svjesni smo vrijednosti ovih dana, ali je pitanje kako ih ispuniti, kojim dijelima ispuniti ove dane kako bi ih najkvalitetnije i što bolje ispunili.
Prije svega potrebno je obratiti se uzvišenom Allahu, iskrenom dovom u kojoj očitujemo i priznajemo svoju potrebu za gospodarom svjetova i da smo nemoći bez njegove podrške i njegove pomoći, kako stalno i govorimo, la haule ve la kuvvete illa billah, nema snage niti moći osim uz Allaha. Da se obratimo uzvišenom Allahu dovom u kojoj iskreno od Allaha tražimo da nas nadahne da u ovim danima činimo dobra djela, da nam ta djela učini lakim i dragim. Nakon toga će nam se putevi dobrih djela otvoriti. Zatim, ono čime se počinje dobro djelo, čime je najbolje otpočeti jedan ovakav period, jednu ovakvu priliku, jeste teuba, jeste pokajanje uzvišenom Allahu, jeste traženje oprosta za propuste i grijehe koje čovjek učini. Jer mi ljudi smo slabašni, makoliko htjeli, makoliko se trudili da budemo kako treba, činit ćemo propuste. A spas je u teubi, spas je u pokajanju. U ajetu sure Fusilet uzvišeni Allah kaže: "Vestekimu ilehi, vestagfiruhu." Istekimu ilehi, to jest idite uspravno ka svome gospodaru, na onom pravom putu, ne skrećite ni lijevo ni desno. A odmah u nastavku uzvišeni Allah kaže: "Vestagfiruhu." I od Allaha oprosta tražite. To jest, makoliko se vi trudili da stalno ostanete na tom ispravnom, pravom putu, nećete moći, jer ste ljudi, imate u sebi te slabosti, ali je izlaz u istikvaru, u teubi, u traženju oprosta od uzvišenog Allaha. Pa ako znaš za sebe da činiš kakav grijeh, kakav propust, prođi ga se, ostavi ga u ime Allaha, ispolji kajenje i žaljenje zbog tvog grijeha i donesi odluku da mu se nećeš vraćati i moli Allaha da ti oprosti. To je onda znak uspjeha, kako uzvišeni Allah i kaže: "Fa emma men tabe ve amene ve amile salihan fa asa en yekune minel muflihin." A oni koji se pokaju i koji vjeruju i čine dobra djela, nadati se je, oni će uspjeh postići. Dakle, kada sastaviš iman vjerovanje sa pokajanjem i nakon toga uslijede dobra djela, to je pokazatelj da si na ispravnom i da si na dobrom putu. Pa koji bi se to djelima mi mogli uposliti nakon iskrene dove Allahu i nakon pokajanja? Nema sumnje da je najvrijednije djelo koje se može u ovim danima obavljati i praktikovati jeste hadž. Jeste biti Allahov gost. Imati tu posebnu privilegiju i taj benefit. Kad uzvišeni Allah stavlja u obavezu hadž, taj peti temelj islama, kaže: "Velillahi alen nasi hijjul bejti li men isteta ilaihi sabila." Allahu je pravo kod ljudi da kao hodočasnici njegovu kuću obiđu. Pogledajte, obično kada uzvišeni Allah nešto stavlja u obavezu, tu će dođe sa imperativom: "Veqimu salate wa atu zekate." Obavljajte namaz, dajte zekat. Ali kada je hadž u pitanju, uzvišeni Allah kaže da je njegovo pravo da se njegova kuća, sveta Kaba, posjeti obavljajući hadž, obavljajući hodočašće. Zato što su hadži Allahovi gosti, pa im se onda tako da kažemo lijepo jeli i upućuje ovaj poziv. Naravno, mi sada nismo u stanju imati tu privilegiju i biti među hadžijama ove godine. Ove godine za nas je voz prošao, ali možemo nešto drugo. Možemo donijeti čvrstu namjeru, čvrstu odluku, iskren nijet
da ćemo odazvati se Allahovom pozivu čim prije budemo u mogućnosti, naročito oni koji nisu već ranije taj peti temelj Islama obavili. A kada čovjek nešto iskreno odluči, kada izgradi u sebi tu namjeru, Allah uzvišeni mu i otvori puteve i to se i desi i ostvari. A kada se i ne bi desilo, ako je iskren u toj svojoj namjeri, imat će nagradu kao da je taj ibadet kojeg je namjeravao na takav način, kao da ga je uistinu i obavio. Poslanik alejhi salatu vesselam spominje 4 kategorije ljudi, pa kaže da je prva kategorija čovjek kome je uzvišeni Allah dao znanja i dao imetak. Pa on taj imetak troši u skladu sa onim znanjem, tražeći Allahu nagradu i Allahu zahvaljujući, kaže poslanik, on je na najvišem stepenu. Zatim drugi stepen, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, čovjek kojem je Allah dao znanje, ali mu nije dao imetak, pa on kaže gospodaru, kad bih ja imao imetka, kao što ga ima taj i taj, i ja bih s njime tako raspolagao, trošeći ga na Allahovom putu. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, njih dvojica su u nagradi jednaki. Ovaj prvi ima djela, a drugi nema, ali ima iskrenu namjeru. Pa ti ako naumiš obaviti taj ibadet, Allah će ti puteve koji tom obredu vode i otvoriti. Također od velikih djela koja se praktikuju i čine u ovim danima jeste klanja kurbana, odnosno u danima Bajrama, odazivajući se Allahu uzvišenom kada kaže inna a'tainakel keuser fasalli li rabbike venhar, i namaz Allaha radi obavi i kurban zakolje. Poslanik alejhi salatu vesselam kazao je da se na dan Bajrama ne može učiniti ljepše i bolje djelo, Allahu draže djelo, od klanja kurbana. Pa tako onaj ko je u mogućnosti, kome to njegova imovinska situacija dozvoljava, lijepo je da zakolje kurban. I onaj ko je naumio klati kurban, lijepo je također da u ovim danima kada nastupi Zulhidžet, da ne dira, da ne krati svoju kosu i svoje nokte na osnovu hadisa Umi Selme, koja kaže da je poslanik alejhi salatu vesselam govorio kada bi nastupili ovi dani Zulhidžeta, onaj ko ima namjeru klati kurban, neka ne dira svoju kosu i neka ne reže svoje nokte. Tu je, dakle, poslanik alejhi salatu vesselam ukazao i na to pozvao kako bi se i mi koji nismo na hađu u tom dijelu, u tom obredu poistovjetili sa onim hađijama dok su u ihramima kojima je to također zabranjeno. Zatim od brojnih dobrih dijela koja se mogu činiti, želim istaknuti jedno dijelo koje ima posebnu vrijednost, koje u stvari spada u one takozvane furudul kifaje, kolektivne obaveze koje smo mi kao zajednica, kao društvo dužni prakticirati. Radi se o mirenju zavađenih. Osobe za koje znaš da su poremetile svoje zdrave bratske odnose, da su u konfliktu, vjera od nas traži da se angažiramo, da im pomognemo da prevaziđu tu situaciju. Kako uzvišeni Allah kaže, jes'elunike anil enfal, kulil enfalu lillahi var rasul, fattakullaha ve aslihu zate bejnikum, i bojte se Allaha i vaše međusobne razmirice izgladite. U hadisu Ebi Darda stoji da je poslanik alejhi salatu vesselam kazao, hoćete li da vam ukažem na djelo koje je vrijednije od posta, namaza i sadake? Evo mi sad tražimo
ta dobra djela kako bismo ih praktikovali u ovim danima. A poslanik alejhi salatu vesselam nas upućuje na djelo vrijednije od namaza, posta i sadake. Naravno, ovdje se misli na dobrovoljni post, dobrovoljni namaz, dobrovoljnu sadaku, jer ono što je farz, što je obaveza, ništa to ne može zamijeniti i ništa od toga nije vrijednije. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam da je to djelo koje ima toliku vrijednost da izmiriš zavađene. Naravno, dešava se nekada da smo mi subjekt u konfliktu, to jest da mi lično imamo poremećene odnose s nekim od braće u vjeri. Prioritet je na nama da pokušamo iznaći načina da prevaziđemo tu situaciju. Vjerniku bi morao biti dovoljan poticaj, hadis, vjerodostojan, u kojem stoji da je poslanik alejhi salatu vesselam kazao kako se djela predučavaju, uzdižu gospodaru svjetova svakog ponedjeljka i četvrtka, pa uzvišeni Allah prihvati djela i oprosti svakom onom ko ne čini širk, kaže, osim dvojice koja su u svađi. Onima je kazano odgodite ih, pustite ih dok oni ne poprave stanje među sobom. Često ćemo čuti kao izgovor kod osobe koja je tako u nekoj konfliktnoj situaciji sa drugom, gdje kaže pa on je kriv. A znate li, braćo, ko je u stvari odgovoran za postojanje takve situacije? Nije to onaj ko je kriv, ko je pogriješio. Odgovoran je onaj ko je zreliji, ko je pametniji, ko je na većem stepenu imana i vjere. Šta mislite kada bi vam pijan, lud čovjek došao i počeo vas vrijeđati na ulici? Ako vi njemu istom mjerom vratite, on jeste kriv, ali ako mu istom mjerom vratite, pogriješili ste. Ili negdje sjediš spokojan i siguran, pa naiđe dijete pa te udari onom metalnom igračkom po glavi. Ko je sada kriv? Dijete je pogriješilo. Ali ako mu vratiš istom mjerom, ti si kriv. Jer ti znaš, a on ne zna. Isto tako osobe koje su u konfliktu, oni koji su svjesni, pametni, zreli, u svojoj vjeri dosljedni, oni trebaju pomoći toj osobi da ga zavoli umjesto da ga mrzi. Zatim, od najboljih djela koja se mogu praktikovati u ovim danima jeste naravno sadaka. Da pomogneš nekog svojim imetkom koji onako nije tvoj imetak, to je Allahov imetak. Ali nije samo ta materijalna pomoć sadaka. Sve čime koristiš drugom insanu jeste sadaka. Pa i da ga sretneš vedra lica i da na njega preneseš te vedrine raspoloženja, pozitivnosti, i to je sadaka. A koliko je sadaka vrijedno djelo, otkrićemo čitajući Allahov govor. Samo u Kur'anu možemo naći vijesti o stanjima koja govore o smrti i onom što dolazi nakon nje. Jer samo uzvišeni Allah zna šta se sa čovjekovom dušom nakon smrti dešava. I zato uzimamo pouke iz kuranskih ajeta koji o tome govore. Pa kaže uzvišeni Allah: "Wa anfiqu fi sabilillahi mimma razaqnakum." وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَدَّقَ وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ. I udjeljujte od onog što je Allah vama dao prije nego što nekom od vas dođe smrt. Pa onda on kaže gospodaru, daj mi malo vremena. E sada, šta bi ti radio kad bi dobio tu priliku, to malo vremena kojega mi sad imamo na pretek? Šta priželjkuje ta osoba kojoj je smrt došla? Sigurno da će priželjkivati
ono djelo koje je najvrijednije i najbolje, pa kaže fa'sadqa wa akun min as-salihin, pa da udjelim nešto sadake, da udjelim nešto na Allahovom putu i da budem od čestitih, od dobrih Allahovih robova. Naravno, u ovim danima propisani post. Post je jedan od najvrijednijih ibadeta. Njega je uzvišeni Allah sebi pripisao i kazao, post je moj. Žene supruge Allahovog poslanika, alejhi salatu veselam, kazivale su da je poslanik, alejhi salatu veselam, postio ovih 9 prvih dana mjeseca Zulhidžeta. A posebno je lijepo postiti 9. dan, dan Arefata. Naravno, ovo je prilika da preispitamo svoje ostale ibadete, svoj odnos sa gospodarom svjetova, gdje je na prvom mjestu namaz. Mi znamo da je namaz stup i temelj islama i prvo zašto će čovjek biti pitan na sudnjem danu, prije nego što budeš pitan kakav si bio prema drugim ljudima, jesi li bio ovakav ili onakav, šta si činio, prvo ćeš biti pitan o namazu. Pa ako taj ispit položiš, sve ostalo nakon toga bit će lako. I zato ovakve prilike, ovi vrijedni dani, također su trenuci kada trebamo preispitati svoje stanje sa namazom, svoju skrušenost za vrijeme dok namaz obavljamo. Da li namaz obavljamo u džematu, kad god zato imamo priliku? Abdullah ibn Mesud, radijallahu anhu, drug ashab kojeg je odgojio Allahu poslanik, govorio je, koga raduje da sutra pred Allahom stoji kao musliman, neka pazi na ovaj namaz dok se njemu ezanom poziva. Jer uzvišeni Allah propisao je svome poslaniku puteve upute, a namaz je jedan od tih puteva upute. Pa ako vi ostavite namaz i ako ga budete klanjali u kući, ne u džamiji, ostavit ćete uputu Allahovog poslanika. A ako ostavite uputu Allahovog poslanika, zalutat ćete. I kaže, kada čovjek musliman uzme abdest, pa ga lijepo upotpuni i krene ka džamiji, svaki korak koji koraci, Allah će mu njime stepen podići. Allah će mu njime upisati dobro djelo i jedno loše djelo obrisati. I kaže Abdullah, promatrao sam nas ashabe, pa sam uočio da namaz u džematu ostavljaju samo licemjeri poznatog nifaka. I dolazio bi čovjek od ashaba naslanjajući se na dvojicu ljudi kako bi uz njihovu pomoć stao u saf i namaz u džamiji obavio. Ovo su naravno samo neki primjeri dobrih djela i vi znate da je dobro djelo sve ono što uzvišeni Allah voli. Pa Allaha molim da nam ta dobra djela dragim učini, da nas nadahne da ih mi praktikujemo i da ih mi činimo i da ih činimo Allaha radi i da u tome budemo iskreni. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa naf'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa zikril hakim aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwat tawwabur rahim.